Spomenuli ste geostrateški položaj u vrijeme Josipa Broza Tita. Možda je to idealna prilika da vam postavimo naredno pitanje. Početkom pandemije, evo, ako smo dobro pratili, na Međunarodni aerodrom Sarajevo je prvo sletio avion Sjedinjenih američkih država sa pomoći. Zatim turski i ruski su sletjeli nekako blizu. Stigla je onda i kineska pomoć. A onda se počelo govoriti da će Evropska unija podržati i podržavati, da smo mi ipak dio Evrope, iako nismo zvanično članica Evropske unije. Da li će ova pandemija malo poremetiti geopolitičku igru, konkretno ovdje na Balkanu? A vi ste upravo da je prva pomoć koja nam je stigla bila pomoć Sjedinjenih Američkih Država. Ne samo simbolično, nego i suštinski. Evropska unija, da budemo pošteni, najveća sredstva je sada odvojila Evropska unija. To što oni nisu spektakularno počeli da stižu, to je drugi problem. Ali Evropska unija, mi tek možemo očekivati odgovarajuće pakete, prije svega kad se tiče ekonomske obnove i oporavka, kada je u pitanju Evropska unija. Evropska unija će morati ovdje da poveća svoje prisutstvo, to nema nikakve dileme. Također želim da vas podsjetim da pored tog ruskog aviona, kineskog aviona i turskog aviona, ovdje je sletio jedan, nikad ne znate ko su vam prijatelji, odakle će vam doći. Ovdje je sletio avion, nakon direktnog razgovora predsjednika Alijeva, Azerbejdžana i koliko znam predsjednika predsjedništva gospodina Džafrovića, sletio ovdje avion sa pomoći iz Azerbejdžana, fondacija NGIC, Nizami Ganđavi, Međunarodni centar, je međunarodna fondacija koja ima sjedište u Azerbejdžanu, koja također ima veliko prisustvo širom svijeta, pa je tako evo i Azerbejdžan ovdje se pojavio kao zemlja koja je bila brža nego bilo koja druga velika zemlja. Nikad ne znate što vam kažem odakle će nam stići ovaj pomoć, ali je evidentno da su neke stvari poremetle. Evidentno je da onoga koji smo očekivali, valjda, ne znam, da će iz nekih zemalja zaljeva ovdje doći pomoć, ona je sletla i u Beograd i u Zagreb, ovdje se nije pojavila. Pitanje nije do naših prijatelja u zaljevu, pitanje do vlasti koje ovdje sjede, zašto se to nije desilo. Pomijenče se stvari geostrateški na Balkanu, to nema nikakve dileme, samo da vas postavimo, opet zavisi od nas. Vi ste vidjeli da sada trenutno u Evropskoj komisiji se vode veliki razgovor o tome kako napraviti jedan novi veliki paket za Zapadni Balkan i tu postoji sredstva koja će se pojaviti. Zavisit će od nas koliko ćemo biti u stanju da prihvatimo to i koliki dio kolača da uzmemo. Ono što je sada trenutno u januaru, februaru bilo na stolu, u martu je već najavljeno, a to je taj European Green Deal ili novi evropski zeleni sporazum koji će za Zapadni Balkan otvoriti novi prostor da se uključimo u samodrživi razvoj, u obnovljive izvore energije, u pametne gradove itd. kao dio evropskog projekta koji ne moramo čekati da uđemo u Evropsku uniju. Dakle, opet će biti do nas. Ja mislim da ovdje se bojim se, i to je ono što je osnovnu stvar koju zamjeram ovdje, ne radi se o konkretnim potezima ovom ili onom, ni o šlamperaju ove univerzite. Radi se ovdje doslovno o nedostatku liderstva, o nedostatku vizije i o nedostatku okupljanja stručnih ljudi koji imamo na raspolaganju da u svemu ovome učestvuju i daju svoju riječ. Ovo bojim se da ide u jednom potpuno krivom smjeru, naročito kada je u pitanju Evropska unija i kada je u pitanju naše pozicioniranje na Zapadnom Balkanu i Evropi. Izvinite.